Jaka poruka Orbana. Predsjednik Mađarske je podsjetio da je posle svojih putovanja u Ukrajinu i Rusiju poslao svoj mirovni plan liderima Evropske unije, koji je kasnije objavio zbog curenja u medijima. Premijer Orban rekao je da nastavlja rad na takozvanoj mirovnoj misiji u okviru koje pokušava da spreči eskalaciju ruske intervencije u Ukrajini u punom obimu. Orban je podsjetio da je posle svojih putovanja u Ukrajinu i Rusiju poslao svoj mirovni plan liderima Evropske unije, koji je kasnije objavio zbog curenja u medijima. Radio sam na tome celo leto, radimo na međunarodnom nivou. Pojavit će se nove ubedljive inicijative, neke od njih se mogu videti već u septembru. Treba da radimo na tome. Prethodno je Orban na međunarodnoj ekonomskoj konferenciji u Černobilju u Italiji Moskva saopštila da bi Moskva i Kijev trebalo da se dogovore o prekidu vatre pre izrade detaljnog mirovnog plana. Da bi bilo kakvi pokušaj posredovanja urodili plodom, potrebna je komunikacija i sa Rusijom i sa Ukrajinom, rekao je Orban. Ako čekamo mirovni plan koji će prihvatiti obe strane, mira nikad neće biti, jer prvi korak nije mirovni plan, prvi korak je prekid vatre. Prvo vam je potrebna komunikacija, zatim prekid vatre, a onda možete pregovarati o mirovnom planu. Pritisnite subscribe ili prati.